Tradicionalno već uoči sada 45. Višnjićevih dana biblioteka je raspisala konkurs za učenike viših razreda osnovnih škola, to je dakle od 5. do 8. razreda, gdje je tema Istorija se čuva pesmom. Kada govorimo o kategoriji srednjoškolaca, tema je On ispeva što se reći ne sme. Dragi đaci mogu da konkurišu sa početkom unazad od 9. septembra, neki su radovi već pristigli, a zaključno sa 24. septembrom. Ovim putem možemo pozvati i učenike i nastavnike, profesore da ih motivišu. Također, kao i svake godine, postoje jako vredni đaci, ali i oni koji ih redovno i vredno motivišu da se odazovu na ovaj poziv. Literarne radove oceniće stručni žiri, ali također bit će najbolji pročitani u okviru Višnjićevih dana. Prošle godine organizovali smo jedno jako lijepo druženje pod nazivom Filipovanje, koje se unazad već 10 godina odvija u saradnji sa našim prijateljima, što mi kažemo Priječanima iz Bosne i Hercegovine. Tako da smo planirali i ove godine, ali najbolji radovi koji budu ocenjeni od strane stručne komisije koja će se oformiti nakon konkursa, bit će proglašeni uoči otvaranja Višnjićevih dana.